poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: kome Allah dželešanuhu želi dobro, pouči ga propisima vjere. Ovo je Ikre. Dobrodošli. Assalamu alaikum, poštovani gledalci. Ja sam Ifet Aličković, a ovo je islamsko-edukativni kviz Ikre kojeg organizuje Sandžak televizija pod pokroviteljstvom Mešihata islamske zajednice u Srbiji. Večeras sa nama su posljednja tri takmičara u ovom našem ramazanskom ciklusu. Na poziciji broj 1 dolazi nam ko? Assalamu alaikum, moje ime je Edin Murić, dolazim iz Novog Pazara. Oženjen, otac troje dece, 40 godina, radim u tekstilnoj industriji. Mašala, lijepo. Imamo prvi put da učestvujete u nekom od kvizova. Da. Znači, sefte, dobro. Sefte. Želim vam puno uspjeha u ovom takmičenju. Hvala. A na poziciji broj 2 dolazi nam ko? Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Esad Brončević, 82. godište, iz Novog Pazara, privatni preduzetnik. Lijepo. A na poziciji broj 3 dolazi nam ko? Assalamu alaikum, ja sam Kadri Pešković, dolazim iz Sjenice, imam 20 godina i ovo je moje prvo iskustvo u takmičenju. Mašala, lijepo, dobro nam došli, želim svima da se ugodno i lijepo osjećate u ovom našem studiju. A prije nego što počnemo sa samim takmičenjem, pogledat ćemo pravila ovog našeg kviza. Pravila kviza. U ovom kvizu učestvuju tri takmičara. Takmiče se u četiri igre. Nakon treće igre, takmičar sa najmanje poena ispada iz kviza. U finalnu četvrtu igru se takmiče samo dva takmičara. Drugoplasirani takmičar ispada iz daljeg takmičenja. Pobjednik ide u sljedeći krug. Pravila jasna, takmičari spremni, ali prije početka pogledat ćemo još i o kakvoj se igri radi. Dakle, prva naša igra zove se Pitalica. Prva igra. Pitalica. Takmiče se tri takmičara. Svaki takmičar dobije po dva pitanja. Svako pitanje ima četiri ponuđena odgovora. Tačan odgovor donosi 10 poena. Netočan odgovor ne donosi kaznene poene. Takmičari spremni, pa sa bismilom krećemo. Prvo pitanje za našeg prvog takmičara glasi: kako se zvao Allahov poslanik kojeg je progutao kit? Junus alejhiselam. Kao i stopa, ne čekate čak ni ponuđene odgovore, ali dobro, ko zna, zna. Junus alejhiselam. To je tačan odgovor. I Junus je bio poslanik i on pobježe na jednu lađu, prepunu i baci kocku i kocka na njega pade i riba ga proguta, a bio je zaslužio prijekor. I da nije bio jedan od onih koji Allaha hvale, sigurno bi ostao u utrobi njenoj do dana kad će svi biti oživljeni. Dakle, ajet iz sure As-Safat koji govori o Junusu alejhiselamu. Dakle, ovo je tačan odgovor i pravi 10 poena za vas u ovoj igri. Dobro, da vidimo prvo pitanje za našeg drugog takmičara koje glasi: koliko puta će Melek Israfil puhnuti u rog? Jednom, dva put, tri puta ili sedam puta? Moj odgovor je pod C, tri puta. Pod C, tri puta. Dobro. Rok, odnosno sur je rok u kojem će puhnuti Israfil, to znamo. Kada prvi put puhne u njega, umrijeće sva stvorenja. Osim onih koje Allah bude odabrao. Zatim će puhnuti drugi put i oživjeće sva stvorenja koja su živjela od stvaranja života do sudnjega dana.
i to je što se tiče njegovog puhanja. Dakle, dva puta, ovo je nažalost netačan odgovor. Tačan odgovor je dva puta. Ništa strašno, ima još puno pitanja do kraja, sve se to da nadoknaditi. A mi idemo na pitanje za našeg trećeg takmičara, a ono glasi. Kako se zove vjenčani dar ženi? Mehr. Dobro, sačekat ćemo da vidimo šta imamo u ponudi. Miras, misvak, mehr ili muba? Pod C. Pod C, mehr. Vi danas rešili da mi uštedite vrijeme. Dobro, ovo je tačan odgovor. Dakle, vjenčani dar, odnosno mehr, je imetak koji supruk uručuje svojoj ženi zbog zaključivanja bračnog ugovora. Fino, 10 poena i za vas. A mi ćemo vidjeti kako glasi drugo pitanje za našeg prvog takmičara. Kako počinje sura Bekare? Elif lam ra, elif lam mim, alhamdu lillahi ili kul? Pod B. Pod B. Elif lam mim. Dobro, ovaj put ste sačekali ponuđene odgovore. Ja rekao možda ne znate. ali znate, ovo je tačan odgovor. Dakle, sura El Bekare, druga sura u Kur'anu, počinje sa kraticom Elif Lam Mim. Fino, dakle, još 10 poena za vas u ovoj našoj prvoj igri. A mi ćemo pogledati i drugo pitanje za našeg drugog takmičara. A ono glasi. Koji se namaz obavlja prilikom dvojbe oko donošenja odluke? Noćni namaz, duha namaz, istihara namaz ili sabah namaz? Pod C, istihara namaz. Pod C, istihara namaz. I ovo je tačan odgovor. 10 poena za vas. Naime, istihara namaz je sunet, nije obaveza, naravno. Lijepo je klanjati ovaj namaz za svaku stvar, naročito za ono što je od vitalnog značaja u životu, poput ženidbe, udaje, kupovine objekta, prijevoznog sredstva, izbor radnog mjesta, mjesta prebivališta, prilikom poduzimanja dalekih putovanja, pobjede u kvizu, šalim se i tako dalje. Dobro, jeste li klanjali istiharu namaz? Dobro, lijepo. 10 poena za vas, a mi da vidimo i drugo pitanje za našeg trećeg takmičara. Ono glasi. Kada se kaže muttefakun alejh, na koga se misli? Na farsi sunet, Kur'an i hadis, džennet i džehennem, ili Buhari i Muslim? Pod B. Pod? B. B. Kur'an i hadis. Dobro. Nažalost, ovo nije tačan odgovor. Tačan odgovor je Buhari i Muslim. Dakle, kada vidite ispod hadisa potpis da piše muttefekun alejh, to znači da je hadis kojeg bilježi Buharija i Muslim, dvojica najvećih autoriteta u islamu po pitanju bilježenja hadisa. Dobro, naučili smo to nešto novo i vi, a i naši gledalci, a mi ćemo pogledati kako stojimo sa bodovima nakon ove naše prve igre. Dakle, Edin Murić je bio maksimalan i osvojio 20 poena, Esad Brunčević osvojio 10, kao i Kadir Pešković koji je također osvojio 10 poena. Ništa strašno, ima još puno da se igra, sve se to da nadoknaditi u sljedećim igrama.
Vrijeme je za našu drugu igru. 3 u 1. Druga igra. 3 u 1. Takmiče se tri takmičara. Svaki takmičar dobije po jedno pitanje. Svako pitanje ima 9 ponuđenih odgovora. Od toga su 3 tačna. Svaki tačan odgovor donosi 20 poena. Na ovoj igri se može zaraditi 60 poena. Takmičari spremni, pa da vidimo prvo pitanje za našeg prvog takmičara. Glasi: koja Allahova lijepa imena u prijevodu znače sveznajući, zahvalni i plemeniti? Dakle, Es-Selam, El-Mu'min, El-Alim, Es-Shakur, El-Melik, El-Kerim, El-Nur, El-Aziz ili El-Džabbar. Dakle, trebate naći koji od ovih Allahovih imena u prijevodu su sveznajući. El-Alim. El-Alim. Es-Shakur. Es-Shakur. I? El-Kerim. El-Kerim. Dobro. Da vidimo da li su to i tačni odgovori. El-Alim u prijevodu znači sveznajući. I ovo je tačni odgovor. 20 poena za njega. Es-Shakur znači zahvalni. Tačan odgovor. A ujedno i El-Kerim, koji znači plemeniti. Dakle, ovo su sva tri tačna odgovora. Fino vam ovo ide. Izgleda da ste baš spremali za ovaj kviz. Dobro, znači maksimalni 60 poena za vas. Da vidimo kako zna naš drugi takmičar. Pitanje za njega glasi, također iz ove oblasti: koja Allahova lijepa imena u prijevodu znače mudri, istiniti i hvaljeni? Ar-Rahman, Al-Awwal, Al-Hakim, Al-Qadir, Al-Haq, Al-Hamid, Al-Samad, Al-Kuddus ili Al-Mu'min? Ar-Rahman. Ar-Rahman. El-Hakim. El-Hakim. I El-Mu'min. El-Mu'min. Dobro. Da vidimo da li su tačni. Ar-Rahman, šta mislite da on znači? Bismillahirrahmanirrahim, u ime Allaha milostivog, samilosnog. Dakle, milostivi Ar-Rahman jeste Allahovo ime, ali ne znači ni mudri, ni istiniti, ni hvaljeni. Dakle, ovo je netočan odgovor. Također, El-Mu'min, nažalost, nije tačan odgovor, jer ne znači ništa od ovih gore. On jeste i on Allahovo ime. Tačan odgovor je El-Hakim. Znate li šta znači? Dobro, idemo redom. Dakle, mudri je El-Hakim. Istiniti, kako se kaže istina? Hak. Hak. El-Hak. Dakle, El-Hak je tačan odgovor. I hvaljeni,
kako se kaže hvala, neka je hvala Allahu, gospodaru svjetova, alhamdulillahi rabbil alemin, dakle, al-hamid, al-hamid. Tačan odgovor je, dakle, al-hamid. Dobro. Očigledno vam ne idu baš Allahova lijepa imena kao našem prvom takmičaru. Osvojili ste samo 20 poena u ovoj našoj drugoj igri. A da vidimo kako znanje posjeduje naš treći takmičar. Također iz ove oblasti pitanje za njega glasi. Koja Allahova lijepa imena u prijevodu znače živi, jedini i posljednji? Ar-Rahim, Al-Mali, Al-Halik, izvinjam se, Al-Haj, Al-Habir, Al-Wahid, Al-Azim, Al-Kebir, Al-Akhir ili Al-Basir? Al-Wahid jedini. Al-Wahid jedini. Posljednji je Al-Akhir. Al-Akhir. I živi je Al-Haj. I živ je Al-Haj. Kad tako znate, ja ništa drugo sam da kažem, aferim. I 60 maksimalnih bodova u ovoj vašoj, u ovoj našoj drugoj igri, jer su ovo sva tri tačna odgovora. Čestitam, a pogledat ćemo na kraju ove naše druge igre kako to sve izgleda na našoj tabeli. Dakle, Edin Murić je bio maksimalan u prvoj i maksimalan u drugoj i ukupno ima 80 poena. Esad Vrunčević u prvoj 10, u drugoj nažalost samo 20 i ukupno 30 poena. I na kraju Kadir Pešković 10 u prvoj, 60 maksimalnih u drugoj, ukupno 70 bodova. Ponovo ponavljam, nakon ove naše druge igre slijedi možda i odlučujuća. Za nekoga definitivno jeste odlučujuća treća igra gdje se sve ovo može nadoknaditi. Vrijeme je za našu treću igru. Ko je brži? Treća igra. Ko je brži? Takmiče se tri takmičara. Svaki takmičar ima taster. Ko se prvi javi, odgovara na pitanje. Za tačan odgovor dobija 20 poena. Za netačan odgovor oduzima mu se 10 poena. U ovoj igri ima 10 pitanja. Pravila jasna, takmičari spremni, krećemo s bismilom, naša treća igra. Prvo pitanje glasi. Kako se zovu drugovi Muhammeda a.s., naš takmičar broj 1? Ashabi. Ashabi, tačan odgovor, 20 poena za vas. Da vidimo drugo pitanje, a ono glasi. Koliko žena su bili poslanici? Takmičar broj 1 ponovno. Nijedna. Nijedna, tačan odgovor. Novih 20 poena. Idemo na treće pitanje, a ono glasi. Klanjanje teravih namaza u džematu je počelo za vrijeme halife... Omera radijallahu anhu. Omera radijallahu anhu, odnosno Omera ibn Hataba. Tačan odgovor, još 20 poena za vas. Sljedeće pitanje glasi, ajmo ostali takmičari. Knjiga koja je objavljena Musa u Alehi Selam zove se... Tevrat. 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 Tevrat, tačan odgovor. 20 poena za vas. Sljedeće pitanje glasi. Najkraća sura u Kur'anu je... Ponovo naš treći takmičar. Keuser. Keuser, tačan odgovor. 20 poena za vas. Dosta brzo vam to ide, drugi takmičar još uvijek... Ne znam da li uradi taster, ali sad ćemo da vidimo. Sljedeće pitanje glasi. Prva kibla muslimana bila je... Treći takmičar. Jerusalim. Jerusalim. Tačan odgovor. Dakle, kuc. 20 poena za vas. Sedmo pitanje. Glasi, knjiga koja je objavljena Isa, ali se nam zove se... Inđil. Inđil. Tačan odgovor, novi 20 poena za vas. Kako se zvala žena koja je rasporela utrobu u mrtvome Hamzi radijallahu anhu? Takmičar broj 1. Hind. Tačan odgovor, svaka čas, novi 20 poena za vas. Pretposljednje pitanje glasi... Za koga Allah dželešanu kaže da nam je otvoreni neprijatelj?
faraon. Misli se na šejtana, on je otvoreni neprijatelj, minus 10 pojena za vas, ništa strašno. Imali ste dosta tačnih odgovora i da vidimo posljednje pitanje. Majka svih zala je... Alkohol. Alkohol, brzo ste se vratili, novih 20 pojena za vas. Brunčeviću, šta bi ovo? Neće, a? Daj, pustite da vidimo. Hajde da vidimo, hajde. Dajte kadar gdje se vidi da mu radi taster. Hoće bolan. Hoće bolan i radi. Ali ako neko od nas javi, on će... Dobro. Pogledat ćemo kako stojimo sa bodovima na našoj tabeli. Dakle, Edin Nurić je osvojio 80 bodova u ovoj našoj trećoj igri i ukupno ima 160. E sad, Brunčević, nažalost, kao da mu nije radio taster, a proverili smo da radi, 0 bodova, jednostavno su momci oko njega bili brži. I Kadir Pešković sa najviši broj bodova u ovoj igri, 90, sustigao je za ostatak iz prve igre i izjednačio se sa Edinom Murićem i obojica imaju po 160 poena. Fino, a nažalost mi se moramo poselamiti sa našim drugim takmičarom. E sad Brunčević, solidno do ovog, da kažem, ove treće igre. Ovdje nešto nije išlo. Šta nam imate reći? Malo trema, ali uglavnom lijepo iskustvo. Hvala Allah, evo sad se upalilo. Dobro, nikad nije kasno. Želim da vam se zahvalim što ste smogli snage da se prijavite u ovom našem kvizu i da učestvujete u njemu. Mnogi, nažalost, nisu. Kao što rekao, ovo je posljednja trojka ovog našeg ramazanskog ciklusa. Želim zaista da vam se zahvalim u ime moje i cijelog kolektiva. Želim vam sve najbolje u daljem životu i radu. A hvala. Dobit ćete i jednu malu hediju od naših sponzora. Dakle, izdavačka kuća El Kelime, Fakultet za islamske studije i Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru vam daruju jedan mali poklon, onako kao simboličan, da znate i da se sjećate da ste dolazili i učestvovali u ovom našem kvizu, par knjiga, neki mali njihovi rekviziti i tako dalje. Još jednom želim vam sve najbolje i do nekog sljedećeg druženja. Selam i vas. Selam. Pitanje po pitanje, igra po igra. Dođu smo i do finala ove posljednje emisije u našem prvom krugu. Naša posljednja igra, znam da znam. Finalna igra. Znam da znam. Takmiče se dva takmičara. Oba takmičara dobijaju po tri pitanja. Svako pitanje ima 4 ponuđena odgovora. Tačan odgovor donosi 50 poena. Netačan odgovor pruža šansu drugom takmičaru da odgovori na pitanje. Za tačan odgovor dobija 20 poena. Na trećem pitanju takmičari imaju mogućnost da aktiviraju duplu opciju. Ako tačno odgovore na svoje pitanje, dobiju 100 poena. Ako netačno odgovore na svoje pitanje, oduzima im se 20 poena. Pravila jasna, takmičari spremni, krećemo s bismilom u našu posljednju igru. Prvo pitanje za našeg prvog takmičara glasi: koja sura nosi naziv Ummul Kitab? El Fatiha, El Bekare, Ar-Rahman ili Jasin? Fatiha. Pod A, El Fatiha. Sura El Fatiha ima dosta imena. Jedno od tih imena je i Ummul Kitab, što znači majka Kur'ana. Dakle, ovo je tačan odgovor i 50 poena za vas. Zbog toga što se izvor nečega zove njegovom majkom, a sura Al-Fatiha sadrži općenito značenje onoga što Kur'an govori o teuhidu, o vjerskim propisima, nagradi, kazni, putovima kojima su išli Allah, Ademovi potomci i tako dalje.
a postoji mišljenje i da je to prva sura koja je odjednom spuštena cijela. Dakle, El-Fatiha se drugačije naziva Umul Kitab, odnosno majka knjige. Fino, da vidimo pitanje za našeg sljedećeg takmičara. A ono glasi. Prvih 10 ajeta sure Keh su zaštita od... Mesih i Dejjal. Kako ste počeli, da tako hoćete da završite, ne čekate. Ali ja, nažalost, nisam čuo šta ste rekli. Dejjal. Dejjal, pod D. Dakle, molit ću vas da sačekate ponuđene odgovore. Ovo je kako ste vi brzo odgovorili i ja ću još brže tačan odgovor. Dakle, zaštita od Dejjala. Ebu Derda prenosi od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: ko nauči prvih 10 ajeta sure Kehf, Dejjal neće imati nikakvu moć nad njim. Prenosi, bilježi Muslim. Fino. Ne date se ni vi. Idemo u drugi krug pitanja. Drugo pitanje za našeg prvog takmičara glasi: ko je od ashaba prvi vidio oblik ezana u snu? Abdullah ibn Zaid radijallahu anhu, Ebu Ejub el-Ensari radijallahu anhu, Bilal radijallahu anhu ili Omer radijallahu anhu? Pod D. Omer radijallahu anhu. Ne znam zašto baš njega ste zaokružili. Pa između D i ja... Ne znam. Zahvaljujem. Dobro, sad ćemo da vidimo šta kaže naš drugi takmičar, jer ovo, nažalost, nije tačan odgovor. Priliku ima da dobije 20 poena na vaše pitanje, drugi takmičar. Ali učio je zan. Da li vidi oblik? Tačno tako, bila li učio je zan, ali ovdje je možda neko drugi. Ili je bila li video, pa je zbog toga i učio ezan, ne znam. Mislim, znam, neću da kažem. Pod C, moj opet. Pod C, Bilal radijallahu anhu. Nažalost, ni ovo nije tačan odgovor. Niste uspjeli da preotmete bodove od vaše konkurenta. Dakle, nakon hidže i dolaska poslanika sallallahu alejhi ve sellem u Medinu, muslimani su počeli razmišljati kako da najavljuju namasko vrijeme, početak namaskog vremena. Jedni su govorili da bi postavili bajrak i na taj način obznanili početak namaskog vremena. Drugi su predlagali da se koristi nešto poput roga u kojem bi puhali. Neko je spominjao i korištenjem zvona i tako dalje. Svi ti prijedlozi nisu oduševili poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nakon toga je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem došao ashab Abdullah ibn Zaid el-Ensari. I rekao: dok sam bio u stanju između sna i jave, vidio sam nekog čovjeka u dva zelena ogrtača. Ustao je i proučio ezan, a zatim je sjeo. Nakon toga ponovo ustade i izgovori isti tekst, s tim što je još dodao riječi kad kameti salah, odnosno ovo drugo je bilo i kamet. Tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče: poduči Bilala tim riječima, pa je Bilal prvi proučio taj ezan. Dakle, tačan odgovor je pod A, Abdullah ibn Zaid radijallahu anhu. Dobro, eto, naučili smo još nešto novo u ovom kvizu. Zapravo, takmičara manja šteta jer niste znali da odgovorite na njegovo pitanje, ali nažalost ostao je uskraćen svojih 50 poena. A mi da pogledamo i pitanje koje glasi za vas. Računanje vremena prema hidžetskom lunarnom kalendaru uveo je halifa Ebu Bekr radijallahu anhu, Omer ibn al-Khattab radijallahu anhu, Osman radijallahu anhu ili Alija radijallahu anhu? Pod
A. Ebu Bekr radijallahu anhu. Evo prilike da se revanšira prvi takmičar, jer je ovo nažalost netačan odgovor. A da imamo da li on zna tačan odgovor. Pod B. Pod B. Omer ibn Khattab radijallahu anhu. Znate da za početak islamskog računanja vremena, odnosno kalendara, uzima se hijra, odnosno preseljenje Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i muslimana iz Mekke u Medinu 622. godine po gregorijanskom kalendaru. Računanje vremena od ovog događaja bila je praksa i samog poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, zvanično je 16 godina nakon hijre uveo halifa Omer ibn Khattab radijallahu anhu i ovo je tačan odgovor, 20 poena za vas. Fino. A prije samog posljednjeg pitanja, odnosno trećeg kruga, pogledat ćemo kako stojimo sa tabelom, da vidimo koliko poena ko osvojio, da bi znali da li da uložimo duplo ili ne. Dakle, Edin Murić je preoteo ovo jedno pitanje i sada ima 230 poena, Kadir Pešković 210. Ništa još uvijek nije rešeno, ovo posljednje pitanje će rešiti pobjednika. Prije nego ga postavim našem prvom takmičaru, pitam ga da li aktivira duplo ili ne. Aktivira. Aktivira duplu opciju. A pitanje glasi. Znači naziv sure El Fet. Takmičar svagnu glavu. Ne znam šta je zna, da li ne zna. Vidjet ćemo mjesec. Pobjeda, gora ili zvijezda? Pod B. Pod B. Pobjeda. Dobro. Da vidimo da li je to tačan odgovor. Sura El-Feth je 48. sura u Kur'anu. Sastoji se od 29 ajeta i ubraja se u medinske sure. Sure, dakle, objavljene u Medini. Sura je objavljena nakon sporazuma na Hudejbiji sklopljenog između muslimana i Kurejšija. U historiji Islama ugovor je poznat po tome da su neki od ashaba, posljednjeg Allahovog poslanika, Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, bili tužni zbog spomenutog sporazuma, te su smatrali da su muslimani sklopili štetan ugovor. Nakon podijeljenih stavova vezanih za sporazum na Hudejbiji, objavljuje se ova sura, kojom se Muhammed sallallahu alaihi ve sellem i ashabima ugovor tretira kao velika, nije zvijezda, nije mjesec, nije gora, već pobjeda. I ovo je tačan odgovor, osvojili ste 100 poena. Dakle, Allah dželešanuhu ovom surom kazuje i hrabri poslanika i ashabe da je to pobjeda i da će izvući maksimalnu korist iz tog ugovora, dugoročno gledajući na njega. Upravo na osnovu ove poruke sura je i nazvana Feth, što u prijevodu znači pobjeda. A vi ste, bez obzira na odgovor našeg sljedećeg takmičara, pobjedili u ovome kvizu, ali ipak red je da postavimo i pitanje za našeg sljedećeg takmičara. Prije toga pitam ga je li aktivira duplu opciju ili ne, za prestiž, za poene. Aktivira. Aktivira, dakle, da skupimo što više poena. Pitanje glasi. Šta u prijevodu znači naziv sure El-Mulk? Vlast. Vlast, kao i stopa, kao što rekao, kao što ste počeli.
tako i završili. Dakle, i ovo je tačan odgovor. Sura El-Mulk je 67. sura u Kur'anu. Mekanska je sura i ima 30 ajeta. Glavni cilj sure El-Mulk jeste pojašnjenje Allahove potpune vlasti i njegove svemoći s ciljem izgradnje bogobojaznosti kod vjernika i udaljavanja od svega što izaziva Allahovu dželešanuhu kaznu. Šteta, zaista šteta. Bili ste fenomenalan takmičar. Odlučilo je ono jedno preotimanje i ne preotimanje pitanja, ali dobro za HR. To je kviz, to je takmičenje, neko mora da pobjedi, neko mora da izgubi. Pogledat ćemo prije nego što, eto ja zvanično i proglasi pobjednika, ali ipak da vidimo kako stojimo sa poenima na našoj tabeli. Dakle, Edin Murić je u ovoj igri osvojio 170 poena, zahvaljujući tih 20 poena koje je preuteo od našeg drugog takmičara, Kadira Peškovića. A pobjedio je u ovoj igri i u ovome kvizu 330 poena, a Kadir Pešković je ostao na 310. Ništa, kao što rekao, to je takmičenje, to je kviz, neko je morao da izgubi. Nažalost, to ste vi. Šteta, zaista ste bili dobar takmičar, ali jedno pitanje može sve da poremeti, zato što je i ovaj drugi, odnosno prvi takmičar, zaista bio dobar u skoro svim igrama. Čestitke za obojicu. Hvala. Imate li šta poručiti nama kao organizatorima i našim gledalcima? Pa, onaj, dobro ste uložili trud u ovome. Onaj, voleo bih da se ovo dalje nastavi. Inšalah ponovo. Inšalah ću opet pokušati do godine, ili zavisi kad bude. Inšalah, inšalah, obavezno. Znači, malo ovaj, još literaturu predlistajte i prijavite se nekom sljedećem serijalu. Do tada ja vam se iskreno zahvaljujem na učešću u ovom kvizu. Želim vam sve najbolje u daljem životu. Hvala. I selamim vas. A riječ dajem našem pobjedniku Edinu Muriću da se i on obrati nama, ali i gledalcima. Nemam riječi, nisam očekivao pobjedu, pa sam malo bez teksta. Nisi spremio tekst za kraj. Hvala Allahu, dobro je bilo. Sve ekstra, samo nastavite dalje. Samo nastavite dalje i vi. Dobro je bilo, ekstra. Mi se viđamo, inšala, u polufinalu, gdje ćete se sastati sa pobjednicima ostalih emisija. A do tada želim vam sve najbolje. Prije nego što odjavim ovu emisiju, ostao sam dužan napomenuti da je i naš drugi takmičar dobio jednu malu hediju kao znak sjećanja na učešće u ovom našem kvizu od naših sponzora, a to su izdavačka kuća El Kelime, Fakultet za islamske studije i Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru. To je bilo to što tiče ove emisije, poštovani gledalci. Ja vam se zaista iskreno zahvaljujem na podršci i pažnji koju nam pružate iz emisije u emisiju do nekih sljedećih polufinalnih emisija. Želim vam sve najbolje i assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.